Turistički centri na sjeveru spremni su za početak zimske sezone, tvrde u Nacionalnoj turističkoj organizaciji, dok iz turističke privrede sa druge strane upozoravaju da više ne smijemo dozvoliti da nas iznenadi snijeg u januaru ili njegov nedostatak. Moram da kažem da su na osnovu komunikacije koje mi imamo sa turističkom privredom svi spremni kada je u pitanju i nova godina, a kada je u pitanju i zimska sezona. Vjerujemo da će ovih dana, u zavisnosti od visine snježnog pokrivača, da će se dati odobrenje za rad i skijališta. Moramo biti pošteni, moramo biti realni. Do onog momenta dok ne budemo garantovali našim gostima da će biti snijega, zaboraviti da gledamo u nebo i da se molimo svemišnjem, mi ne možemo biti ozbiljna zimska turistička destinacija. Dio kolašinskih privrednika sezonu dočekuje u sukobu. Uprava Ski centra Kolašin odlučila je da zabrani korišćenje skijališta gostima hotela Bianca zbog, kako su naveli, neosnovane optužbe direktora tog hotela Nikole Kasala na račun higijenskih uslova i usluge na skijalištu. Privrednici osuđuju miješanje sujete u nešto što je posao od javnog interesa. Zato pozivaju nadležne da intervenišu. Obaveza je države da obezbijedi javni interes onamo gdje je obavezno da se uspostavi javni interes i onaj koji je u situaciji da organizuje jedno skijalište, on po pravilu treba da obezbijedi korištenje tih skijališta svima jednako bez razlika. Ja sam sigurna da će oni u svojoj međusobnoj komunikaciji taj, mogu slobodno kažem, nesporazum vrlo brzo prevazići. Osvrćući se na ljetnju turističku sezonu, Ivančević ističe da su se i pored dobre posjećenosti, turistički radnici ponovo suočavali sa problemom sive ekonomije, bukom, kao i lošom saobraćajnom infrastrukturom i radovima koji traju do samog početka sezone. Još uvijek imamo problem, veoma ozbiljan problem saobraćajne dostupnosti destinacije, da imamo problem infrastrukture, da imamo veliki problem sive ekonomije. Znate da se do Budve ne može doći bez nekih ograničenja u maju, junu, čak šta više i u jul se ulazi sa nekim semaforima, sa građevinskim radovima. Vjerujem kada se to sve u Budvi može tolerisati do te mjeri, da nam je mnogo duža građevinska sezona nego turistička sezona. Na sjednici odbora Udruženja turizma i ugostiteljstva u Privrednoj komori Crne Gore nije bilo predstavnika hotela Bianca i ski centara sa Žabljaka iz Kolašina.